Fudbalski klub Vojvodina iz Bačkog Gradišta savladao je juče na svom terenu ekipu Mladosti iz Bačkog Petrovca sa 1-0. Gostujuća ekipa, koja je bila do ovog meča četvrta na tabeli, nije uspjela da ugrabi ni jedan bod u Bačkom Gradištu, jer su domaći u 51. minutu uspjeli u veoma brzoj akciji da zatresu mrežu Mladosti i tako upišu 3 boda. Nakon prekršaja na polovini terena, Bratislav Jelić dugom loptom pronalazi na kontrastrani Prodanova, koji je gura Davoru Jeliću, a ovaj sa ivice kaznenog uspeva da matira golmana Lenja za konačnih 1-0. Pored jednog viđenog gola, domaći gosti stvorili su još nekoliko izvesnih i 100%-nih prilika, dok je meč obeležio i veliki broj podeljenih žutih kartona, kako na jednoj, tako i na drugoj strani. Pobjeda sa minimalnim rezultatom i više nego bila potrebna igračima Vojvodine, kako bi se ulila motivacija i samopouzdanje za naredne mečeve. Podsjetimo, od samog početka drugog dela sezone, momci iz Gradišta zabeležili su 3 poraza u ligaškom delu takmičenja i 1 u kupu. Uvek je lepše kad se pobedi i mnogo lepše mi posle 4 poraza konačno pobedimo bez primljenog gola. Da je bilo, imali smo posle 1-0 200%-ne i staro pravilo se neće nikad valjda promeniti u fudbalu, posle možemo da dobijemo, hvala Bogu. Pravi nam se vratio Babin i odbranio je, imali su gosti 1-1, odbranio je i posle su oni imali taj pritisak s visokim loptama zadnjih 7-8 minuta, mi smo se grčovito branili. U narednom 20. kolu Vojvođanske lige Sever ekipa Vojvodine putuje u komšijsku Turiju, gde će ih dočekati tamošnja Mladost, a po rečima trenera Barte sigurno neće biti lako, ali se naravno ide na pobedu. Spremamo se za Turiju, sljedeće nedelje derbi, oni imaju 34 boda, mi 30. Očekuje se minimum ovakva utakmica kao što smo prisustvovali današnjoj, znači verovatno novih 5, 6, 7, 8 kartona i za jedne i za druge, 200, 300, 400 ljudi na tribinama.